Zastupnici Narodne skupštine BH entiteta Republika Srpska na posebnoj sjednici razmatraju veto članice predsjedništva BH Željke Cvijanović. Ona je štetnim za vitalni interes entiteta proglasila zaključke usvojene na sjednici predsjedništva 10. listopada za koje su glasali ostali članovi predsjedništva. Zaključci se odnose na eskalaciju napada Republike Srpske na odredbe Dejtonskog mirovnog sporazuma i ugrožavanje ustavnopravnog poretka Bosne i Hercegovine. Smatram da je predsjedništvo BiH zloupotrebljeno, kao i da su materijali zaključci do kojih se došlo preglasavanjem srpskog člana predsjedništva BiH štetni po interese Republike Srpske i da su napravljeni s namjerom daljeg falsifikovanja i lažnog prikazivanja stanja u BiH. Stoga pozivam uvažene narodne poslanike da dvotrećinskom većinom podrže proglas o proglašenju osporenog akta kao veoma štetnog po vitalni entitetski interes Republike Srpske i da na taj način pokažemo svoj stav i prema preglasavanju, a i prema lošim kvalifikacijama upućenim na račun Republike Srpske. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik tražio je da se rasprava skrati i da se odmah glasuje, što oporba nije prihvatila tražeći pojašnjenje o, kako su rekli, kršenju zaključaka ranije usvojenih u Narodnoj skupštini. Ljudi, potrebno nam je jedinstvo, potrebno nam je da brzo djelujemo, potrebno nam je da ova Narodna skupština ovu odluku podrži tako što će nevjerovatnom brzinom za jedan parlament to uraditi. Dozvolite, Calkić, on će naravno ovdje govoriti, dozvolite da kaže što hoće, vi nemojte govoriti, glasajte 2/3, odbijte zahtjeve i ja vam se zahvaljujem. Onaj ko ne bude od Srba unutra, nek je proklet. Ja hoću da nam se objasni kako je važniji zaključak, ovaj o kojem danas raspravljamo, od činjenice da je vlada pobjegla sa zakonom o nepokretnoj imovini, a direktor UGIP-a je neki dan rekao da nije on povukao, nego vlada. I da čujemo malo oko toga. Ili objasnite nam kako to da je zaključak koji mi danas treba da srušimo i damo podršku gospođi Cvijanović. Da je on važniji od toga šta se dešava s Ustavnim sudom. Možemo li dobiti to obećanje, to objašnjenje? Šta se dešava, ljudi, sa našim zaključcima oko Ustavnog suda? Ljiljana Smiljanić izvještava iz Banja Luke. Potrebno je da 2/3 narodnih poslanika podrže veto članice predsjedništva Bosne i Hercegovine Željke Cvijanović kako bi zaključci usvojeni na sjednici predsjedništva Bosne i Hercegovine bili odbačeni. U svom obraćanju poslanicima Cvijanović ih je pozvala da podrže veto, ponovila je da smatra zaključke štetnim, a u tim zaključcima se između ostalog poziva Evropska unija da sankcioniše zvaničnike Republike Srpske zbog određenih poteza iz proteklog perioda, ali i kancelarija visokog predstavnika da reaguje kako bi zaštitila stabilnost i mir u Bosni i Hercegovini. Neki od tih poteza su, da podsjetimo, blokada državnih institucija gdje onda nije moguće donijeti nikakvu odluku ili usvojiti zakone koji se tiču svih građana Bosne i Hercegovine, stalne najave odcepljenja, stalne najave ili usvajanje zakona kojima se želi preuzeti nadležnost države Bosne i Hercegovine i prenijeti na entitet Republiku Srpsku, donošenje zakona o nesprovođenju odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine itd. I predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik bio je na sjednici i on je pozvao poslanike da podrže veto. A kada govorimo o stavovima opozicije, iz najveće opozicione Srpske demokratske stranke su poručili da će podržati veto i oni smatraju zaključke predsjedništva štetnim. Kad govorimo o PDP-u, oni se još nisu izjasnili, kažu sve zavisi od samog toka rasprave o ovoj temi u sali Narodne skupštine, a jedini koji su izričito rekli da neće podržati veto su poslanici Liste za pravdu i red Nebojše Vukanovića, jer oni smatraju cijelu ovu sjednicu predstavom, prikupljanjem političkih poena, a ne stvarnom brigom za Republiku Srpsku.